Cena stočnog brašna na pijaci za mart 2022. godine. Za džak stočnog brašna težine 33 kg, cena u Čačku bila je 33 dinara po kilogramu. U Loznici cena je bila 30 dinara po kilogramu. U Vranju cena se kretala od 28 do 32 dinara po kilogramu. A u Užicu cena se kretala od 30 do 32 dinara po kilogramu. Za detaljnije informacije posjetite portal pijace.com.